I bila je ta veza glavnog grada jedne velike zemlje i Splita koji je glavni grad na moru. Kao da se život ljeti selio, naravno za neku elitu i za bogatije ljude u Dubrovnik, ali Split je bio onaj pučki grad po temperamentu vrlo sličan Beogradu i uvijek je postojala ta jedna ne tajna nego javna ljubavna veza.